Redatelj talijanskih horora Lucio Fulci još se prije 20 godina bavio čovjekovim najboljim prijateljima, zombijima. Na kultni način, kaže Željko Luketić. Termin prezreni filmovi, prezreni žanrovi upotrebljava se u različitim situacijama, no čini se kako je jedina prava upravo ona koja prati talijansku horor kinematografiju. Dario Argento donekle je razbio tu nevidljivu etiketu, što nažalost nikada nije pošlo za rukom drugom velikom imenu europskog filma. Lucio Fulci možda je čak i zaslužniji za gerilski proboj horora na tlu susjedne Italije. Zombi, naslov iz 1979. godine, kojim je počeo svoju najozloglašeniju fazu karijere, ujedno je definirao i tematske preokupacije toga filmskog kruga. U protekla 2 desetljeća zaokupljenost živim mrtvacima ne samo što ne jenjava, nego se čak i širi, a recentni sljedbenici poput Michela Soavija i njegova filma Della Morte, dell'amore dokazuju kako je talijanski horor underground, hvala na pitanju, živ i zdrav. U godini svog izlaska Fulcijev je Zombi nepravedno pocijenjen kao kopija Romerova Svitanja mrtvaca. Kompromis je na kraju nađen u statusu neformalnog nastavka, premda je zapravo bila riječ o različitim filmovima. Jedan je nasmijavao, drugi pak plašio. Mnogi eksplicitni prizori nasilja morali su tako na pojedinim tržištima biti izrezani, od zabrane u nekim dijelovima Europe pa do razvodnjene verzije iz Engleske. Fulcijev je film moguće pronaći barem u 5 inačica, od kojih svaka ima drukčiji naslov. Filmska teorija i kritika tek se sada, nakon autorove smrti, nešto detaljnije bave njegovom ostavštinom. Zombi je ocijenjen jednim od najboljih u svome žanru, no to je za ljubitelje Talijana poprilično stara vijest. Mnogobrojna publika Fulciju je već dodijelila mjesto koje zaslužuje, ali njegova osobna zla kob, nažalost, nije ostala dužna. Poput filmova koje je snimao, i Fulcijev je kraj bio bizaran. Imao je kronični dijabetes, a skončao je pošto je pojeo kolač i otišao spavati. Umro je istog dana kad i Krzysztof Kieślowski, tako da je filmska zajednica u svojim nekrolozima propustila spomenuti Fulcija. Kad se malo bolje razmisli, podrška i sjećanje takvih zapravo mu i ne treba.